أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعتها تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعتها. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم بعد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Večeras počinjemo sa predavanjem koje nosi naslov Sablja Hadžadža ibn Jusifa. Prvi dio. Ko je Hadžadž ibn Jusuf? To je jedna kontroverzna islamska ličnost koju jedni mnogo hvali, dok drugi mnogo kritikuju i spuštaju na najniže stepene. A treći nastoje da pravedno ocijeni njegovo djelo životno. Radi se o čovjeku koji je o tabiinu, rođenog 42. godine po hidžri, koji je bio namjesnik u državi hilafetu Abdullah ibn Abdulmelik ibn Marwana. Osoba za koju se s pravom može reći da je od genijalnih islamskih ličnosti kao namjesnik, kao emir, kao vojskovođa i ono što će se spomenuti u sklopu ovog predavanja. Kada je vraćen Hidžaz, odnosno Meka i Medina, kada su vraćeni i zauzeti u ruke novog halife Abdulmelik ibn Marwana, još uvijek nije taj halifa držao pod svojom kontrolom veliki dio islamskih pokrajina. Pogotovo je imao problema, pobuna, revolucija, ubijanja namjesnika koje on postavi u Basri i u Kufi, znači u dijelu Iraka. Još se tu pojavili i Havariđi. Ojačao je njihov džemat, imali su svoju državu, svoj hilafet i upadali su u muslimanska mjesta. Koje god namjesnika pošalje Abdulmelik ibn Marwan, nedugo nakon toga, taj namjesnik ili bude protjeran ili ubijen. Što zbog domaćeg stanovništva, nemira, nesuglasica, što zbog uloge Havariđa. Pa nije znao više šta da radi. Pa je sakupio svoje, Abdulmelik ibn Marwan je naravno bio u Damasku, njegov grad, kao glavni grad islamskog hilafeta je bio u Damasku. Sakupio je svoje najpoznanije ljude, namjesnike, vojskovođe, a između ostalih među njima je bio i Hadžadž ibn Jusuf. Pa je rekao, ko je od vas ehl? Ko je sposoban da ode u Irak, u Kufu i Basru, da smiri tamošnje nesporazume i nemire. Svi su oborili glavu osim Hadžadž ibn Jusufa, koji je digao ruku i rekao, ene leha, ja sam
za Irak. Pa mu je rekao Abdulmelik Mervan, ti spusti ruku. Pa je pitao drugi put, treći put i četvrti put. Svaki put se javio Hadžadž ibn Jusuf. I onda im rekao, pošto se niko drugi nije javio, ti ćeš biti tamo, tebe šaljem kao namjesnika. Pa ga je pitao šta će ti biti tvoj znak po kojem ćeš vladati. Između ostalog je rekao vrlo bitnu stvar, a to je da kada nekom nešto naredi, poput toga, kada kaže ljudima u mešidu, izađite na ova vrata, na desnoj strani, a oni izađu na lijevoj strani, kaže halledemuhu, dozvoljena je njihova krv. I to je bilo njegovo obilježje. Ko se usprotivi njegovoj naredbi, ohalali mu krv. I taj njegov način postupanja je u stvari i obilježje onog djelovanja njegovog što mu se prigovara od zuluma, ubistava koja se desila pod njegovim namjesništvom kojim vladao više od 30 godina, gdje je bespravno ubio na hiljade ljudi. Kada je krenuo u Kufu i Basru kao namjesnik noseći pismo, dokument sa kojim ga postavio halifa, naredio svojim vojnicima prije nego što je ušao u Kufu, kaže sakupit ćete ljude u mešćid, ja ću im održati hutbu, govor. Kogod izađe, a vi ćete stati na ulazu mešćida, kogod izađe iz mešćida prije nego što ja dozvolim i završim hutbu, može mu izaći samo dio tijela, ili glava, ili ono što je ispod glave. To jest ubijte ga. I onda je došao i sjeo u mešid na mimber, a umotao je svoju glavu sa crvenom maramom, gdje su mu vidjeli samo oči. A onda su ljudi koji su popunili mešid čekali šta hoće ovaj, ko je ovaj, jer ga nisu dobro ni poznavali. A on je sjedio i šutio. I kad je više im dotužilo, počelo već priča. I rekli, ko je ovaj? Kakvog je ovog lupana poslao? Ne zna ni da priča. Ne zna šta hoće. Neka je proklet onaj koga je poslao. Poslije su bacati čak kamenčiće na njeg. A on je imao, znači, glavu umotan sa crvenom maramom i sablju za pasom i nosio sa sobom dokument sa kojim je ovlašen da bude namjesnik Iraka. A onda je ustao i rekao, nakon nazivanja selama i nakon bismile i hamda, kaže, poslao me je halifa Abdulmelik ibn Mervan kao namjesnika ovdje. Ja sam ponio dvije sablje sa sobom. Sablju rahmeta, milosti, i sablju azaba, kazni. Pa sam u putu izgubio sablju rahmeta. I ostala mi je samo sablja kazni. Kaže, tako mi Allaha, ja ehle Kufa, o stanovnici Kufe, kaže, ini eraru usen kad ejne'at. Ja vidim glave koje su sazrile. Vakad hane kitafuha. I došlo je vrijeme da se ubiru. Wa inni lesahibuha. A ja sam onaj koji će ih ubrati. Wa inni enzuru ila dima. Ja gledam u krv. Bejne ama'imi wa liha. Ja gledam u krv između Ahmedija i vaših brada. A onda je naredio da se pročita pismo. I u tom pismu halifa Abdulmelik ibn Mervan naziva selam njima. A oni niko nije odgovorio. Niko od njih nije odgovorio na taj selam. Pa on kaže,
selami vas halifa Abdulmelik ibn Mervan, a vi mu ne odgovarate na selam, tako mi Allaha le uaddi bennekum gajre hadal edeb. Tako mi Allaha odgojit ću vas sa jednim drugim edebom, odnosno edebom poslušnosti, pokornosti. I to se je desilo. I onda im kaže, sa mnom je poslao halifa ono što je potrebno da izađete, da se pridružite vojskovođi El-Muhellebu ibn Ebi Sufre, da se njemu pridružite od oružja i hrane i odjeći, da se njemu pridružite u borbi protiv Havariđa. Imate, dajem vam fore, 3 dana. Nakon 3 dana, koga nađem da nije otišao od muških sposobnih, punoljetnih, ubit ću ga, protjerat ću mu porodcu i zapalit ću mu i metak. Još je rekao određeni stvar. Naravno, jel, nakon ovih riječi zavladao je tajac u mešćidu. Ali pazite, ove njegove riječi su blaže od njegove sablje. Riječi Hadžadž ibn Jusufa su uvijek bile blaže od njega, od njegovog djelovanja u praksi. Izašao iz mešida, pozvao ga je neki starac iza leđa i kaže, o namjesniče, ja sam star, nisam ja za boja da idem protiv Havariđa. Imam sina mlađeg. Pa mu se on okreni i kaže, jel, svakako u tvom sinu veći hajr od tebe. Nije problem, neka on ide umjesto tebe. A onda jedan od njegovih užih saradnika, od Hadžadž ibn Jusufa, kaže, o emire, kaže, ovaj čovjek je učestvovao u pobuni protiv Osmana, radijallahu anhu, i učestvovao u njegovom ubijstvu. Pa ga on onda pogleda i reče one poznate riječi koje često ponavljao. Idrbu unofahu. Udarite ga po vratu. Odnosno, ubijte ga. Odsijete se mu glavu. Onda se ga uzeli na licu mjesta, nageli ga naprijed i osjekli mu glavu. Kad su to ljudi vidjeli, shvatili su težinu onih riječi na hudbi. I nije bio ni jedan čovjek, a da nije manje od 3 dana priključio se El-Muhellebu u borbi protiv Havariđa. Nakon toga odlazi u Basru. Drži sličnu hudbu. Još žešću. I kada je taman završio, njemu oni koji su dol na hudbi počeli su da tekbiraju. Kaže Allahu akbar, Allahu, da tekbiraju. A on njima kaže, stanite. Kaže, ja ehle šiqaqi wa nifaqi. O stanovnici šiqaqa, razdora i nifaqa, munafikluka. Mislite mene prevariti? Ti tekbiri nisu da me podržite, nego da me zaplašite. Tako mi je Allaha, pa im ponovio slične stvari koje je ponovio na prijetunoj hudbi. I izašao iz mešida. I sličan događaj se desio da je ubio čovjeka koji je tražio da ga oslobodi od priključivanja Muhellebu, da se bori protiv Havariđa. Kad su to ljudi vidjeli, bilo im je jasno sa kime imaju posla. Ovo je čovjek o kojem ćete čuti i o kojem ćete čuli, o kojem se spominju toliko događaja, toliko priča, toliko zanimljivih dogodovština, ne znam da ima neko sličan njemu, naravno mimo ashaba i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da se vežu za njega određeni događaj, za ovu ličnost, zbog stvari koje ćemo spomenuti. U sličnom događaju, ovo sam navodim kao uvod, kada je završio borbu protiv Abdullah ibn Zubeira radijallahu anhu, i pobjedio ga i ubio ga, hodao je između Mekke i Medine sa svojom vojskom, pratnjom. Pa je naišao na čovjeka starog i slijepog. I kaže svoj vojski, stante da ga pitam.
Kaže njemu, ko si ti, odakle si? Kaže, ja sam iz okolnog sela, iz plemena Benu Iđil. Kaže, gdje si krenuo? Pa kaže, bježim od ovog fesada, nereda i fitne. Pa kaže, kakav je to fesad i nered? Šta se to desilo? Pa kaže, poslao je. Kaže, nastupilo je vrijeme velikog zulma i nepravdi. Zamijenili su i ubili su najboljeg Allahovog stvorenja među nama, Abdullah ibn Zubejra, i doveli nam najpoganiju ličnost. Kaže, ko je to? Kaže, ne pitaj me što to tebe interesuje. Ja sam samo prolaznik. Reci mi, kaže, šta misliš? Kaže njemu Hadžadž ibn Jusuf. Šta ti misliš o Hadžadž ibn Jusuf? A taj starec je slijep, ne zna koga je sreo. Pa kaže, tako mi Allaha, nema poganije osobe od njega. Nema gorijeg čovjeka. Nema zločastijeg čovjeka. Nema većeg zulumčara od njega. Da ga Allah prokune i njega i onog kojeg ga je poslao. Pa kaže, šta misliš o halifi kojeg ga je poslao? Gori je od njega da Allah prokune. Kaže njemu Hadžadž ibn Jusuf, kaže, znaš li ti ko sam ja? Pa kaže, šta to meni znači, ko si ti i što me interesuje, ko si ti? Kaže, ja sam Hadžadž ibn Jusuf. Kaže njemu ovaj starac, a kaže, znaš li ti ko sam ja? Već se prepao, već je skonto. Već je skontao da mu je glava sazrila. Znaš li ti, kaže njemu ovaj slijepi starac, ko sam ja? Pa kaže, ne znam ko si ti. Kaže, ja sam Međnunu Beni Iđil. Kaže, ja sam ludak iz plemena Benu Iđil. Kaže, dva puta me dnevno napada ludost. Izgubim pamet. A ovo je jedno od tog dvoga. I onda se Hadžadž nasmijao i uzeo mu nešto, jel, novca, dinara i bacio mu i kaže, pomozi se s ovim imetkom da izliječiš i da prevaziđeš svoju ludost koja te spopadne. Hadžadž ibn Jusuf oženio je kćerku, jednu od najboljih i ljepših žena toga doba, kćerku El Muhelebe ibn Ebi Sufrata. Hind, bilo je ime Hind. I to na prevaru, naravno, ne bi se ona udala za njega. Jer se mnogim ljudima on sam kao ličnost gadio. Na koji način? Tražio je kao nagradu za ono što je uradio u Iraku, smirio, uspostavio mir i red u Iraku, tražio od halife Abdulmelik ibn Mervana da on posreduje da zaprosi kćerku od Muhelleba. I naravno, znajući da ga neće odbiti. Kako će odbiti halifu? Jel? I tako je se desilo. I on je nju oženio. I spominje se u pričama, oni koji se prenose u dogovdoština od Hadžadž ibn Jusufa, da je ta kćerka već živjela sa njim, Hind, da je jednom sjela ispred ogledala. I gledajući samu sebe, začudila se kako se moglo desiti da se ona, koja je bila tako dobrog porijekla, otac joj bio, jel, veliki vojskovođa, El Muhelleb, poznati vojskovođa u borbi protiv Havariđa, naravno bio pod kontrolom Hadžadža. I sama je sebi govorila kako se moglo desiti da se ja ovakva, ovim izgledom, da se ja i ovim porijeklom da se udam za ovakvu mazgu. Bukvalno ga mazgom nazvao. Sama sa sobom je pričala. Pa kaže, ako Allah dadne, jel, da rodim sa njim dijete, pa ako bude ličilo na mazgu, ima na koga da se baci. Ako rodim junaka, ima svakako na koga da se baci, misleći na svoga oca, na svoga brata, Jezida i ostali. I to je čuo Hadžadž ibn Jusuf. Čuo je tu jer je došao blizu nje kada je ona sa sobom pričala.
i nije joj htio ništa reći, nego otišao od nje i poslao svog slugu, dao 200 dinara zlatnika i rekao, reci joj, kad kunti wa binti, reci joj, bila si, kad kunti i binti, a binti znači i razvojena si, dobila si talak. Bila si nekad žena moja, sada više nisi. I evo ti ovih 200 dinara. A onda ona rekla, tačno je, kad kuntu, jesam bila mu žena, u obintu i sada mu više nisam žena, u omanedimtu i ne žalostim se uopšte na tu stvar. A što se tiče toga što je poslao 200 dinara, to je tebi hedija koji si mi donio, što si mi radosno vijest donio. I ne završava se s ovim. Znači, malo vremena prošlo, a zaprosio je Abdulmelik ibn Mervan. Halifa je istu tu ženu zaprosio, Hind. I poslao proste da je zaprosio. I ona je odgovorila, ja bi se tebi odazvala da se udam za tebe, nema oko toga nikakve nejasnoći. Imam samo jedan problem. Kaže, velaga fije kelb. Lokao je u meni pas. Misleći na Hadžađ ibn Jusufa. I time hoću reći u stvari da ja tebi ne priličim kao žena. Pa je odgovor poslao Abdulmelik ibn Mervan. Kaže, emma vulugul kelb, što se tiče lokanja psa u tebi, kaže, fejugasel seba merrad bil ma wahide bit turab. Kao što je došlo u hadisu. To se pere 7 sa vodom i jednom sa prašinom. Sa zemljom. I onda ona pristala. Kaže, u redu, pristajem, ali imam samo jedan šart. Koji? Kaže da me dovede tvoj namjesnik da vodi moju životinju, jahalcu na koju ću doći, povorku, da on vodi moju životinju, da me dovede tamo tebi u Damask. Hadžađ ibn Jusuf. Naravno da ga ponizi. Abdulmelik ibn Mervan je njemu kao halifa naredio i on nije imao izbora nego mora ga poslušati. A svakako mu je bio ludo poslušan. I u toku puta, kaže, kada su išli, onda je ona uzela, svjesno namjerno, uzela je dirhem. A dirhem je u stvari srebrni novac. Uzela je jedan dirhem, srebrnik, i bacila ga na zemlju. I rekla njemu, koji Hadžađ ibn Jusuf, koji je vodio njenu jahalcu, i rekao, de mi podigni mi taj, pardon, ona je bacila dinar, ali je rekla njemu, podigni mi taj dirhem, podigni mi taj srebrnik, a bacila je zlatnik. I on je potražio i kaže, ja nisam našao ništa drugo osim dinara, dinar zlatnik. I kaže, samo sam našao, ona onda uzela i reka, hvala Allahu Dželešanu koji mi je zamijenio dinar sa zlatnikom. Naravno, razumijete šta to znači. Hvala Allahu koji mi je zamijenio tebe koji si manji vrijedan, dirhem koji si od srebra, sa nečim što je od zlata, to je halifa, Abdulmelik ibn Mervan. Ovakvih događaja i priča, znači, možemo nekoliko predavanja držati. Znači, riječ je o osobi veoma inteligentnoj, pametnoj, genijalnoj osobi, Hadžađ ibn Jusuf. Za njeg je rekao učenjak Ebul Abbas ibn Arif, kaže, Lisanu ibn Hazm wa Seiful Hadžađ Šakikan. Kaže, jezik ibn Hazma i sablja Hadžađa su, kaže, 2 rođena brata. Kako? Šta to znači? Znači, kao što je Hadžađ ibn Jusuf bio brz na sablji onom komu nije pokoran, komu se usprotivi njemu ili Emevijskoj državi, takav je bio i ibn Hazm
na jeziku. Ko je Ibn Hazm? Poznati učenjak koji se prepisuje Zahirijskoj školi, Zahirijskom mezhebu. Zahirijskom, znači oni koji uzimaju šerijetske argumente Kur'ana i Sunneta u doslovnom vanjskom smislu. Bio veliki učenjak. Također genijalac. Samo imao žestok jezik. U kom smislu žestok jezik? Protiv uleme. Kako? Pa kada naiđe na neki stav, a on je to pisao, njegova jedna od najboljih knjiga koji su ikad napisano u islamu, od četiri knjige, kako se prenosi od mnogih učenjaka, pa to je potvrdio Zehebi, je El Muhalla, koji je napisao Ibn Hazm. Ona je bogata šerijaskim znanjem, u svakom smislu. U smislu fiqha, hadisa, tefsira i svega ostalo. Znači, bio genijalan učenjak. I on ne priča za sebe. Može se o njemu pričati kao i o Hadžadž ibn Jusuf. Međutim, imao jednu veliku manju koju smo pregovorili učenjaci. I zbog čega je bio u stvari, pred kraj života, protjeran iz Kurtobe, on je bio u Endelusu živio, u jedno udaljeno mjesto. Gdje je na kraju i naređeno da mu se spale sve knjige. Zato što je žestoko pričao protiv uleme, protiv onog za koga on procijeni da je u stvari njegovo pričanje, tumačenje određenih mesela nema argumenata i dokaza. Od tih primjera, da vam bude plastičnije, je to da recimo da u njeg puna knjiga El Muhalla sa primjerima toga, da spomene neku meselu, fiksku, i spomene stavove učenjaka. Znači, to je jedna enciklopedija gdje se navode stavovi učenjaka i dokazi, argumenti i odgovori na njih. U tome je bio genijalan. Međutim, najviše se znao okomiti na Hanefije. Pošto Hanefije su bili slabi sa dokazivanjem iz Kur'ana i Sunneta, nego uglavnom se vadili, mnogo se vadili i vraćali na kijas, analogiju. I to je opće poznato. I zato su nazvani Ehlu Rej. Znači, oni koji daju prednost mišljenju, odnosno kijasu. I on kada bi došao na neku meselu, znači to je česta stvar da spominje u knjigi, i kaže po tom pitanju, Malikije su rekli ovo, Šafije su rekli ovo, tako dalje, Hanefije su rekli tako i tako, i onda spomeni dokaze Hanefija, kijas na ovog, na ono, i onda on odgovor na njih. Njegov odgovor je otprilike bio ovakav. Za ono kaže što su rekli Hanefije, čak i imeno spomenu Ebu Hanifu, Ebu Jusufa i tako dalje, kaže zato nema dokaza ni u Kur'anu, ni u Sunnetu, ni u Tevratu, ni u Inžilu, ni u Sunnetu, ni u zdravoj pameti, ni ovom, ni onom, sve živo što može spomenuti, spomeni. I onda još gori, onda protiv tog učenjaka. Da tako nešto ne bi rekao neko ko je ovako i ovako. Bio jako oštar na jeziku. I bio vrlo nezgodan. Jer je bio učen. Jako učen. I zato upoređuju njega, njegov jezik, sa sabljom Hadžadža. A malo prije smo spomenuli, slušali smo i govor Hadžadž ibn Jusufa. Oštrinu njegovog govora. I retoriku njegovu, koja je također poznata. Jedan od trojice u ovom umetu za koje se kaže, koji nije preneseno da je pogriješio u jeziku. U pričanju, u arapskom jeziku. Hasan al-Basri, Hadžadž ibn Jusuf, a trećeg mi dođete vi. Ali je bio jači i brži na sablji. Kao što sam malo prije spomenuo, Hadžadž ibn Jusuf u ovom umetu ima učenjaka, ima istraživača, ima muslimana koji ga hvali. I smatraju ga jednim od najvećih islamskih ličnosti. Zašto? Zato što je sačuvao islamsku državu. Zato što je ujedinio muslimane kada se bili najviše raspali i razišli. Ugušio je sve vrste pobuna. Ugušio je i ukinuo i dokinuo sektu Havariđa. I pripremio islamsku državu i među prvima poslao u dalja islamska osvajanja prema Indiji, a istovremeno je poslato prema Endelusu. To je njegovom zaslugom. Nakon što je ujedinio muslimanske pokrajine, tada se omogućilo da mogu muslimani dalje nastaviti sa oslobađanjem ili osvajanjem. On je poslao Kutejbe ibn Muslima,
udalja osvajanje prema Sindu i Hindu, prema Bangladešu, prema Kini i onim mjestima iznad Indije. I zato ga jel smatraju da je bio čuvar islamske države, islama i muslimana. I zato nemojte da vas čudi da često možete čuti ili pročitati da neko kaže ovom vremenu današnjim treba jedan Hadžadž ibn Jusuf. Neko jak i snažan, sposoban da ovaj umet jel dovede u red, da ujedini. Vjerojatno svi ti koji se pozivaju na njih ne bi se složili samo jednom, u bespravnom ubijanju što je bio njegov mezheb. Njegov mezheb je bio akidetski. Skupina učenjaka kažu da je imao, znači, da je bio na akidi Havariđa u ovome. Znači, nije bio Havariđa. U čemu je bio na akidi Havariđa? U tome komu se usprotivi. Njegov akidetski mezheb je bio ko se usprotivi naredbi njemu. A njemu je dao ovlast halifa. I on je pokoran halifi. Taj je se usprotivio, znači, naredbi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je naredio da budemo poslušni emirima, i znači usprotivio se Allahu dželešanu koji je također naredio u kuranskim ajetima da bude pokorno svojim namjesnicima. I time mu je, kaže, halal krv. To je bio njegov mezheb. Da onaj ko se usprotivi njegovu naredbi, da u stvari time ohalalio svoj krv. I tako je radio. I pobio je mnogo poznati ljudi, što će nam doći u toku govora o njemu, inša Allah ta'ala. Sa druge strane, imamo učenjake, veliku skupinu, koji su Hadžadža ibn Jusufa veoma mnogo kritikovali i spominju ga u negativnom kontekstu. I ne samo to, nego imamo učenjake koji su ga protekfirili. Izveli ga iz islama. Kaže Ibn Hajar u svojoj knjizi Tahdhibul Tahdhib. Kaže, rekao je Tavus, poznati učenjak, kaže, ađibtu li men yusemmihi mu'minen. Čudim se onome ko naziva Hadžadž ibn Jusufa mu'minom. Kaže, wa keferahu džema'atun minhum. A kjafirom su ga proglasili jedna skupina od muslimanskih učenjaka. Pa je onda naveo ko su ti. Kaže Said ibn Džubeir, koji ga u stvari Hadžadž ibn Jusuf i ubio. Ibrahim Nehaj, Mujahid, Asim ibn Ebi en Neđud i kaže Ša'bi. Znači, ovih pet učenjaka su ga protekfirili. Dok druga skupina učenjaka ne smatraju ga kjafirom, znači imamo i treću skupinu, koja spominju njegove pozitivna djela, njegove pozitivne stvari, ali navode da je prevagnuo u zulumu i nepravdi i ono što je uradio. I kažu, znači, da ima dobrih dijela i da ima loših dijela. S tim da je loših dijela mnogo više. Zašto ima smisla govoriti ovakvom čovjeku? Ako je to takvo stanje. Zbog toga da ne bi potpali pod uticaj šiitskih izmišljenih rivajeta rafidijskih na račun ovog čovjeka. Koje su čak ti rivajeti, izmišljene stvari, ubačene u film koji je snimen o njemu. U kojem ima 29 serija. Koji je puštano toku Ramazana, svaku noć jedna serija. Po 40 minuta, pola sata. Tako. Šta je potrebno od nas muslimana prema ovakvom čovjeku, koji je, to ne može niko negirati, bio genijalac. Uz ono što mu se prigovara. A vidit ćemo zašto je bio genijalac. Znači, zato da budemo pravi prema čovjeku, u kom smislu? Da spominemo njegove dobre stvari i da spominemo loše stvari koje je radio. Kaže Muhammed ibn Sirin, poznati tabiin učenjak, učenik Enes ibn Malika, kaže miskinun Ebu Muhammed. Miskin je, kaže Ebu Muhammed, to je bio njegov kunije, njegov nadimak,
Hađađ ibn Jusufa, kaže in yu'adzibuhu Allahu fabi zambih. Ako ga Allah Jelšanu kazni, to je zbog njegovog grijeha. Wa yaghfir lahu fahani'an. Ako mu oprosti, blago njemu. Wa in yalqa Allaha biqalbin salim, ako sretne Allaha Jelšanu sa čistim srcem, fahuwa khairun minna. On je onda bolji od nas. Allahu ekber. Poslušajte koja pravednost u ocjenjivanju jednog muslimana. Dalje, kaže Omer ibn Abdulaziz, peti pravedni halifa, koji je došao nakon njega. Nakon njega došao. Hadžadž ibn Jusuf je umro 95. godine po Hidži, a Omer ibn Abdulaziz je došao na hilaf, u hilaf, postao halifa 99. po Hidži i do 101. po Hidži, 2 godine vladao. S tim da je on mnogo mrzio Hadžadž ibn Jusufa, doživio sve one njegove stvari i nevaljoštine koje je radio. Pa on kaže za njega. Kaže, leu tehabethetil umem. Kaže, kada bi se umeti, narodi takmičili, ko će doći sa poganijom ličnošću iz svog naroda. Kaže, vođa kullu umetin bi ahbetil habitin. I dođe svaki umet sa najpoganijom ličnošću kod sebe. Vođi'na bil hađađ. A mi dođemo sa Hađađ ibn Jusufom. Kaže, le galebnahu, mi bi ih pobjedili. Prenosi se od Omer ibn Abdulaziza. Kaže, na dan kada je umro Hađađ ibn Jusuf i on je saznao da je umro, da je preselio, kaže, pao je na seđdu Allahu Đelešanu, šukren lillahi, što su se riješili tog čovjeka. Također to se prenosi od Hasan al-Basrija. Kaže Zehebi, poznati učenjak i velikan i u hadisu i u istoriji i u akidi i drugim oblastima. Pogotovo bio poznat po svojoj pravednoj ocjeni ljudi. Jer njegova je najpoznatija knjiga Siyaru A'lamu Nubala. Biografije genijalnih ljudi, najpoznatijih ljudi u ovom umetu. U bukvalnom prirodu. Kaže on za njega, za Hađađ ibn Jusufa. Kaže, kane zalumen, gašumen, džebaren, habiten, sefakan lidima. Kaže, bio je veliki zulumčar. Bio je veliki oholnik, silnik. Bio je habit, bio je pogan. Kaže, bio sefakan lidima, bio je od onih koji mnogo, za bilo šta prosipaju ljudsku krv. A zatim dalje kaže, vokane dha šeđat, a bio je jedan od najhrabrijih ljudi. Vo iqdamin, i odvažniji. Vo mekrin vadehajn, i najoštroumnijih i najgenijalnijih ljudi. Vo fesahatin vabelagatin, i najvećih retoričara i znalaca u arapskom jeziku. Vo tazimin il Kur'an, i od onih koji su najviše cijenili i poštovali Kur'an. Fenahdu nesubuhu vola nohibu. Kaže, u jednoj toj bitci, presudnoj, Hadžađova vojska je počela da gubi. Počeli su da bježe iz bojnog polja. Vidio se poraz da je definitivan. Kada je to vidio Ibn Đarud, onaj koji je podigao pobunu protiv njega, poslao je svoga poslanika, izaslanika, sa pismom, sa pozivom Hadžađ ibn Jusufu i u njemu napisao, kaže, predaj se Hadžađ ibn Jusuf, prekini borbu, predaj se, garantuje se život. I doneseno je to pismo njemu. U jeku borbe, u sred ratnog polja. A onda je Hadžađ ibn Jusuf, znači bio je na ivici poraza. Onda on uzeo to pismo i rekao tom izaslaniku, idi, vrati se. Kad je on okrenuo, vraćao se, onda rekao, ljudi, traži od mene Ibn Đarud. Traži da mu mi oprostimo i da mu dadimo sigurnost
i da prekinemo borbu. Mi to nećemo nikada prihvatiti. Do kraja ima da se borimo, sve dok ne budu poraženi do kraja. Ljudi su mislili da se nešto desilo, jel? Da stvar neki nered nastao u vojsci njihovo, da nešto... I onda je to dalo veliki Hamas. Onda se njegove borci sa žestinom borili i prekrenuli iz gotovog poraza u pobjedu. Tako je imao sposobnost, tako je imao osjećaj da iskoristi određene momente u svoju korist. Sličan primjer je poput Abdurrahman ibn Ešhasa. Drugog jednog vojskovođe kojeg on poslao u oslobađanje i osvajanje u Indiju, i kada je to ovaj vojskovođa uradio, sakupio svu vojsku, skoro svu vojsku koju je Hadžađ poslao, nije ostalo ništa skoro vojske Hadžađ ibn Jusufu, i onda je nagovorio svu tu vojsku da se dignu protiv Hadžađa ibn Jusufa i vratio se i počeo se boriti protiv Hadžađa ibn Jusufa. Hadžađ ibn Jusuf nije imao vojske, pa je morao bježati iz jednog grada, u drugi grad, u treći grad, dok mu nije došlo malo pomoć. Uglavnom, Abdurrahman ibn Ešhas, taj koji se pobunio protiv Hadžađa ibn Jusufa, vodio je 81 bitku imao protiv Hadžađa ibn Jusufa. 81 bitku imao protiv njega. To su, znači, borbe, bitka za bitkom. I sve i jednu je Hadžađ ibn Jusuf izgubio. 80 bitki je izgubio. I onda dobio 81. I porazio i gušio. Znači, čovjek ukazuje ta stvar da u stvari bio jako čvrst, nepokolebljiv, snažan duhovno, kao ličnost. Nisu ga poražavale stvari koje su ispred njega čisti poraz i gubitak. Prenosi Abdullah ibn Zubejan. A on je bio u stvari, taj čovjek je bio u stvari jedan od komandira u vojsci Hadžađ ibn Jusufa. Kaže, nakon što smo osvojili Basru, uzeli je od Musab ibn Zubeira, brata Abdullah ibn Zubeira. Nakon toga kaže, a ljudi su, kaže, osjećali veliki prezir i neprijateljstvo prema Hadžađ ibn Jusufu. Zbog njegove žestine, zbog njegovog ubijanja olakog ljudi, kogod mu se usprotivi. I kaže, ja sam nakon te bitke ušao, kaže, u njegovu kuću gdje on boravio, i vidio sam da nema stražara oko njega. I palo mi je na pamet da ga se riješi. Da riješim ovaj umet od tog pokvaranjaka. I tamo krenuo sam prema njemu sa namjerom da ga ubijem. A bio veliki poznati vojskovođa. Jako borbe. I krenuo sam prema njemu, a onda mi reče, kaže, Hadžađ ibn Jusuf, kaže, jesi li sreo, kaže, pazite, Hadžađ ibn Jusuf, znači, toliko bio inteligentan i pametan i oštruman, da je odmah prokužio njegovu namjeru. I rekao njemu, kaže, jel si sreo, kaže, poslanika i zaslanika koji sam poslao prema tebi? Kaže, nisam koga poslao. Kaže, Jezida, poslao sam ga tebi, kaže, sa pismom, sa dokumentom u kojem sam te postavio namjesnikom u tom i tom gradu. Idi, kaže, za njim i uzmi taj dokument. Ja sam, kaže, krenuo se nazad i tražio ga tam, tražio i stigao sam ga. Našao sam Jezida. Gdje ti je taj dokument, to pismo u kojem sam ja postavio namjesnik? Kaže, kakav namjesnik? Gdje ti je to pismo što napisao Hadžađ ibn Jusuf? Kaže, nema nikakvo pismo, o čemu ti pričaš? Zar ti nije napisao pismo, dokument u kojem mene postavio namjesnik u tom mjestu? Kaže, nije ništa, nema pojma o čemu ti pričaš. I onda sam, kaže, skontao stvari da je on mene prokužio i da me samo odvratio da ne odradim svoju namjeru. Ovu stvar govori koliko je zaista bio oštruman, inteligentan. Da je znao u takvim momentima da iskoristi te situacije. Od sličnih primjera je to da je držao hutbu u Basri. I počeo je hutbu nakon hamda, zahvale Allahu Dželešanuhu i uvoda. Pred sam kraj tog uvoda desi mu se da izgubi abdest. Znači na mimberu. I onda šta da radi? Znači brzo mu je to prošlo kroz glavu. Od onih koji prenosi. Znači on je na trenutak stao,
ako sad, znači, a pazite, prije nije bilo, znači, nije bilo mjesta za uzimanje abdesta blizu samog mešćida, nego svako mora svoje kuće otići, dođe od kuće sa abdestom. Ako ode do kuće da uzme abdest, znači, napusti mimber, ode. Znači, šta je bilo, izgubio abdest u pohudbi, jel, počeo te hudbi, izgubio abdest. Znači, to je bila sramota koja bi se zapisala u knjige dan danas spominjala. To je odmah na skontu. Znači, to ne ide. I onda je proradila njegova ta inteligencija, štrumnost. I onda je počeo ljudi, kaže, prenešeno mi je da neki od vas ne znaju ispravno da uzmu abdest po sunetu. O, kaže, slugo, donesi mi vode da vam ja ovdje pokažem kako se abdesti. I donesena mu je voda i on je pred ljudima onda počeo. Ovako je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem abdestio. I bismila i abdest, i odme abdest, nastav, privede hudbu i završi namaz. Znači, to je vrhunac inteligencije u snalaženju u bezizlaznim situacijama. I još da završim za večera sa ovim, a to je što se tiče njegovog tedejuna, njegovog držanja vjeri i praktikovanja vjeri. Znači, na stranu ovo spomenut ćemo posebno koliko je zuluma učinio, koje je ljude pobio, a da kažemo nešto o njegovom praktikovanju vjeri. Malo prije smo spomenuli da je naučio Kur'an rano na pamet. Ne samo to, za Hadžađa ibn Jusufa prenosi da je svaku noć na kijamu lejlu proučio bi hatmu Kur'ana. Hatmu Kur'ana svaku noć bi učio na kijamu lejlu. U vjerodostojnim predaja se prenosi od njega. Ovdje ono što bode u oči to, znači kako to sastaviti sa njegovom žestinom, sa njegovom grubošću, sa njegovom oštrinom i sa njegovim prosipanjem krvi nepravednim. Kaže Omer ibn Abdulaziz. Kaže, ma hasetu aduve Allahi, hasedi i jahu ala hubbihi lil Kur'an. Kaže, nisam ni u čemu drugom bio zavidan prema Allahovom neprijatelju, tako je naziv Hadžađ ibn Jusuf. Kaže, osim, kaže, prema njegovoj ljubavi za Kur'an. Hadžađ ibn Jusuf je puno volio Kur'an. Imao veliku ljubav prema Kur'anu. Kaže, va i'ata'ihi li ahli. I njegovim davanjem, pomaganjem onih koji su učili Kur'an i radili u vezi poučavanja Kur'ana, halki i hifsa i tako dalje. Kaže, nisam ga ni na čemu drugom bio zavidan osim prema ovom. Hadžađ ibn Jusuf, dok je bio u Iraku, čuo je, došla mu je vijest, obaviješen je, da ljudi masovno griješe u učenju Kur'ana. A zašto su griješili ljudi? U tadašnjem njegovo doba, znači, tih 70. i 80. godina po Hidži. Zato što u mushafima, ovi danas koje mi imamo, nije bilo tački. Ako je harf ta, nije bilo dvije tačke iznad ta. Ako je ba, nije bilo tačka dol b. Nisu to pisali. Nisu to uopće bilježeni, nego samo onako one linije. To je svako znao čitati. Osim kad su se pomiješali s Arapima, ne Arapi. Pa nisu razumjeli, nisu znali. Ne znaju kad je J, kad je B, kad je T. Sve mi je to slično. Pa su počeli da radi ilhan u Kur'anu. Da pravi greške u učenju Kur'ana. I to je došlo do Hadžađ ibn Jusufa. Pa je on onda naredio Ebul Esvedu Dueliju da stavi tačke u mushafu. Ove tačke koje mi danas imamo u mushafima, to je dijelo Hadžađ ibn Jusufa. I kažu neki učenjaci da je to jedno od najvećih njegovih dijela koje je uradio. Čime, zašto? Zato što je time sačuvao ispravno učenje Kur'ana. Znači, od njegovog doba, sa njegovom naredbom stavljene su te tačke i dan danas imaju. Jer to prije Arapi nisu stavljali. On je naredio, znači, ovom učenjaku jezika, evo se dodujeliju da to uradi. Hadžađ ibn Jusuf je, kaže, bio od ljudi koji su na hudbama znali da rasplaču ljude. Znači, pored njegove žestine i grubosti, on kada drži predavanje i ders i hudbu, rasplače ljude. To se, znači, prvo on plače,
a i rastlači drugi koji ga slušaju. To se prenosi od koga? Od kako zvano, kaže, Sejidul Va'idin. Ko je bio Sejid Va'idin? Ko je bio prvak Va'iza, prvak retoričara u njegovo doba? Hasan al-Basri. Hasan al-Basri kaže, čuo sam riječ, čuo sam rečenicu, govor, kaže, od Hadžađa, kaže, koja mi je, kaže, udarla u srce i rasplakala me. Pa je spomenuo te riječi. Da je ne navodimo. Ali šta je ovdje bitno? Znači, da je taj čovjek imao nešto jako čudno, da je imao taj spoj između onih loših dijela i ovih dobrih dijela koje je radio, znači, sprem ljubav, sprem Kur'ana, praktikovanje, držanje vjere je bilo na najvišem nivou kod njega. Mimo ovog zulma što je radio. Zato od njega prenosi. Kažu, za Hadžađa ibn Jusufa, kaže, ma kane ješebil harmu ebeda. Nikad nije preneseno od njega da je popio kap alkohola. Jednom prilikom, kada je došao Velid, sin od Abdulmelik ibn Mervena, kao halifa, on ga je pozvao kod sebe i ponudio mu je takozvani nebiv. A u stvari to je neka vrsta soka od ječma. Ali je problem što bude duže traje, duže se drži voda od 3 dana. Znači voda sa ječma. Onda dobije određenu dozu čega? Svojstva opijanja. Pa su mnogi učenjaci ocijenili to mimo hanefijski da je to haram. Poznato razilaženje u fiskim mezebima. Pa je on ponudio Hadžađ ibn Jusufa, veli, ponudio ga. Pa on rekao, tako mi Allaha, nikada to nisam pio, niti ću sada popiti. Kako da pijem, ja svojim bližim saradnicima to zabranjujem, svojoj vojci zabranjujem, kako da im zabranjujem nešto, a ja to radim. I završio je s time. Također Hadžađ ibn Jusuf kaže, ma urife anu, nije bilo poznato od njeg da je ikad približio se zinalku. Da je išta sporno preneseno između njega i neke žene. A bio je tu mogućnost da je htio. Također od Hadžađ ibn Jusufa nije nikad preneseno da je jedan jedini dinar ili dirhem ukrao iz Bejtul Mala i uzeo za svoje lične potrebe. Nikad ništa nije uzeo. Od njeg se prenosi također, što ukazuje na njegovo praktikovanje vjere, držanje vjere, da je primao savjet. Sasluša kada mu neko dođe. Izbavio je zbog tih savjeta, u mnogim slučajima, da primi ono koji ga savjetuje i da to prevagne kod njega u odnosu na ono standardno da presuđuje sa sabljom. A to se prenosi u događaj kada je bio kao mladić. Otišao je u Harem Mekan, u Medinski, u mešit poslanika sallallahu alejhi ve sellem i klanjao je namaz. Pa je se desilo da je klanjao uz učenjaka Sejid ibn Musejiba, poznatog najvećeg učenjaka Tabina. Klanjao je pored njega, ali je klanjao onaj takozvani, kao namaz, takozvani serika. Ukradeni namaz. Kako ukradeni? Namaz koji se klanja onim kljucanjem, ono brzo, bez smirivanja. Onaj namaz koji je upitan, na kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozorio. Kada je to vidio Sejid ibn Musejib, kada je on završio namaz, uhvatio ga, rekao, mladić, ima da klanjaš onako kako nas je poučio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ili ću te ja ovdje odgojiti i istući ako to ne budeš radio. Izružio ga, ružnim riječi rekao. A on je rekao, ja ne znam drugačije. Onda ga on poučio ovako klanjaj. I završilo se na tome. Nakon 15-20 godina dolazi Hadžađ ibn Jusuf kao namjesnik Mekke i Medine. Dolazi u isti mešćid i zatiče Sejid ibn Musejiba. Na istom mjestu gdje sjedi i gdje je držao svoje halke, počavao ljude vjeri.
i sjeo je pored njega i slušao predavanje, komentar, ders koji on imao. Kada je završio, prišao njemu, rekao, assalamu alaikum, sjećaš se ti mene? Kaže on njemu, ja ne sjećam se. Ja sam, kaže, bio onaj mladić koji je došao, klanjao pored tebe i spominim mu taj događaj. Naravno, ljudi su odmah tu očekivali da će tu biti, jel, da će tu biti izmirivanje računa. I onda vam rekao, kaže, tako mi Allaha, kaže, od onog dana kad su me poučio klanjanju namazu, nakon toga više nikad nisam klanjao drugačije osim onako kako su me ti naučio ispravno. Molim Allaha dželešanu da te nagradi i šta ti treba da ti ja pomognem u tom mjestu. Također od Hadadža ibn Jusufa, kada su mu djeca bila mala i tražio je da dovedu mu ediba, odgajatelja, da mu odgaja djecu. Pa mi onaj koji je bio zadužen za to došao i rekao, kaže, imamo jednog muslimana, s tim kaže da je on sa znanjem malo slabiji. A imamo, kaže, jednog kršćanina koji ima veliko znanje. Pa kaže, izaberi koga hoćeš od njih dvojice da bude odgajatelj tvoje djeci. A onda on kaže, pošaljite moju djecu muslimanu. Pa ga pita ovaj zašto, jel, zašto si izabrao ono koji ima manje znanja, koji manje može poučiti. Kaže on, tako mi Allaha, više volim da moje dijete ide kod muslimana koji će ga, kod muslimana odgajatelja koji će ga upozoravati kada nastupi namasko vrijeme, koja će ga upozoriti na grešku i na harame koji radi, koja će ga poučiti, kaže, obilježima islama, koja će ga naučiti propisima islama, kaže, koji će ga naučiti edebu, ahlaku i ostalim stvari. To je ono što se spominje od Hadžadža ibn Jusufa i njegovog praktikovanja vjere. Ja molim Allaha dželešanu da ukabuli naše večerašnje druženje ovdje i molim Allaha dželešanu da nam da teufika da izvučemo lijepe, korisne pouke iz ovog što slušamo u vezi ove genijalne ličnosti Hadžadža ibn Jusufa. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.